duple gige to go. Najbolji izbor za tvoj mobilni internet uz duple gige i 4G plus brzine. Mnet Mflat paket uz mobilni 4G router je idealna kombinacija za surfanje na više uređaja. Akcijsku ponudu potraži na web stranici BH Telekoma kao i rutere iz ponude. Uživaj uz duple gige gdje god da si. BH Telekom. Moja priča. U emisiji Crno i bijelo danas gledajte. Od posljedica koronavirusa jedna osoba iz Tuzlanskog kantona preminula. Na UKC u Tuzla jedna osoba na respiratoru. Stanje epidemije u Tuzlanskom kantonu. Građani u federaciji ne poštuju izdate mjere. Među zaraženima u Tuzlanskom kantonu i rudari. Obilježen dan dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Adnan Čebić. Najbolji izbor za tvoj mobilni internet uz duple gige i 4G plus brzine. Mnet Mflat paket uz mobilni 4G router je idealna kombinacija za surfanje na više uređaja. Akcijsku ponudu potraži na web stranici BH Telekoma kao i rutere iz ponude. Uživaj uz duple gige gdje god da si. BH Telekom. Moja priča. Dobar vam dan. Starija ženska osoba preminula je u Tuzlanskom kantonu od komplikacija izazvanih koronavirusom, saopćeno je danas iz Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Ovo je četvrti smrtni slučaj od početka pandemije u našem kantonu. Trenutno je 77 osoba aktivno zaraženo koronavirusom. Jedna pozitivna osoba na COVID-19 hospitalizirana je u respiratornom centru Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, dok je 7 osoba hospitalizirano u COVID odjel u Univerzitetski klinički centar Tuzla. Među zaraženim je i jedan rudar s površinskog kopa rudnika Šikulje i jedan s površinskog kopa rudnika Dubrave. Popuštanjem mjera zabrane došlo je do opuštanja građana, poručuju nadležni, a potom i do skoka u broju zaraženih koronavirusom. U jeku pandemije koronavirusa rudari su radili kao da je situacija normalna. U prethodnim mjesecima nijedan rudar nije bio pozitivan na koronavirus. No nakon što je stanje prirodne nesreće ukinuto, test na COVID-19 potvrdio je postojanje zaraze kod dva rudara. Zaraženi rudar sa kopa rudnika Dubrave bio je kod kuće u prethodnim sedmicama, te ovaj slučaj manje brini rudare. S druge strane, zaraženi rudar rudnika Šikulje aktivno je radio. Što se tiče rudnika Šikulje, koji isto dnevnu proizvodnju imao 3000 tona. Tu imamo slučaj da je radnik radio, da je putovao u autobusu i tu smo mi, zahvaljujući higijensko-epidemiološkim službama tri opštine, jer su to radnici sa tri lokalne zajednice, Srebrnik, Lukavac i Tuzla, doveli 65 radnika u neposredni kontakt sa tim radnikom koji je zaražen. Sada se iščekuju rezultati testiranih rudara sa kojima je zaraženi bio u kontaktu. Rudnici nisu trpili ekonomske posljedice tokom pandemije koronavirusa. Plate rudara nisu bile ugrožene, ali smanjenje proizvodnje brine sindikat radnika rudnika Kreka. Plate sa svim primanjima i porezima i doprinosima u rudnicima Kreka su uplaćene na vrijeme. Da li će biti problema u narednom periodu? Sigurno da hoće. Mjere poput blokada od strane dobavljača, dugovanja koja su prema državi, mogu prouzročiti da porezna uprava blokira svaki rudnik. I ukoliko to dođe, nema te proizvodnje koja će omogućiti da mi za ostale dugove od cirka 300 miliona možemo da isplaćujemo u ovom obimu i ovoj mjeri. Tako je jučerašnja proizvodnja uglja umanjena za 50% u odnosu na prethodne dane u rudnicima Šikulje i Dubrave. Jučerašnja i prekučerašnja proizvodnja u rudniku Kreka je bila oko 3.500. Dnevna proizvodnja u rudniku Kreka je 6.000 i više. Znači, mi imamo situaciju da ova dva ugljenokopa, rudnik Dubrave i rudnik Šikulje, su prepolovili proizvodnju. Rudnik Mramor, jamska proizvodnja, hvala Bogu, nemamo problema i oni imaju standardnu proizvodnju. Razlog tome je isključivo nedostatak radnika, nedostatak ljudstva što se tiče rudnika Šikulje, a što se tiče rudnika Dubrave, vidjeli ste ova dva dana da su bile elementarne nepogode, strahovite padavine, pljuskovi, to na površinskim kopovima izaziva strahovite probleme.
Predsjednik sindikata radnika rudnika Kreka izrazio je zabrinutost zbog trenutne situacije, posebno zbog činjenice da su se u rudnicima mrkog uglja Kreka mjere poštovale, a rudari su vodili računa želeći očuvati stabilnu epidemiološku situaciju. Nema novozaraženih u tuzlanskim vrtićima, pokazuju rezultati testiranja u posljednja 24 sata. Djeca iz jedne od grupa u vrtiću na Ircu danas su testirana, a rezultati testiranja očekuju se sutra. Podsjećamo, jučer su svi vrtići javne ustanove Naše dijete Tuzla zatvoreni nakon što je koronavirus potvrđen kod vaspitačica i kod djece. U Tuzlanskom i kantonu Sarajevo bit će proglašeno stanje epidemije, za što je saglasnost dao krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva, potvrdio je Goran Čerkez, član ovog štaba i pomoćnik ministra za javno zdravlje Federacije Bosne i Hercegovine. Čerkez je kazao da je situacija i dalje pod kontrolom, ali da se svi moraju uozbiljiti i poštovati osnovne mjere. Kao što znate, 14. ističu mjere koje smo donijeli prije 14 dana i danas je dogovor da se te mjere, sve koje su bile na snazi, dalje produže za period narednih 14 dana. Jako je bitno reći da smo današnjim zaključcima pozvali na veći angažman inspekcija svih nivoa, dakle od federalne, kantonalne do opštinskih. Također smo tražili podršku Ministarstva unutrašnjih poslova u provođenju nadzora i podršci inspekcijima i svima onima koji bi trebali da doprinesu da mjere koje su na snazi se poštuju. Moram reći da je evidentno došlo do popuštanja, poštivanja mjera. Nije ih teško poštovati, to su uglavnom mjere distancije, nošenja maske u zatvorenom prostoru, redovno pranje ruku. Svi smo svjedoci da veliki broj objekata ne poštuje te mjere. U tom kontekstu je važno naglasiti i ulogu poslodavaca, vlasnika svih tih objekata, jer situacija je još uvijek je pod kontrolom, mi je kontrolišemo naravno, međutim evidentno je da je došlo do naglog i velikog povećanja broja slučajeva. Uglavnom zahvaćeni su kanton Tuzle, Tuzlanski kanton, Sarajevo, Unsko-sanski i Zeničko-dobojski kanton. Također, danas ćemo dati i saglasnost na zahtjev kantona za proglašenjem epidemije u Tuzlanskom kantonu i u Sarajevskom kantonu, a pokrenut ćemo inicijativu za proglašenje epidemije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nacionalna referentna laboratorija za bjesnilo Bosne i Hercegovine krajem prošlog mjeseca dijagnosticirala je bjesnilo kod leša lovačkog psa s područja opštine Srebrenica, što je zaokupiralo pažnju javnosti i sve pozvalo na oprez. Bjesnilo je virusna bolest koja se prenosi putem pljuvačke sa životinja na čovjeka i mogu oboljeti svi sisari. Ukoliko se adekvatno ne liječi, može imati fatalne posljedice. Redovna vakcinacija pasa i mačaka prvi je korak u prevenciji širenja bjesnila. Na području Tuzlanskog kantona nema registrovanih slučajeva. Kada govorimo o bjesnilu u Bosni i Hercegovini, nažalost u zadnje vrijeme vidjeli smo da imamo slučaj u Srebrenici. Kada govorimo o Tuzlanskom kantonu, hvala Bogu, za sad nemamo takvu bolest. Nije dijagnostikovana ni u Tuzlanskom kantonu, a ni u gradu Tuzla. Kada govorimo o kućnim ljubimcima, zakonska obaveza jeste da se godišnji pas, odnosno mačka, vakciniše protiv bjesnila. Što se tiče grada Tuzle, na naše zadovoljstvo možemo reći da imamo jako dobru saradnju sa gradom Tuzla. To je gradska veterinarska stanica Tuzla zajedno u saradnju sa gradom Tuzla već par godina ima program populacije pasa, gdje imamo i svoju gradsku bazu podataka i takav svaki pas je uredno antirabično zaštićen, između ostalog i čipovan, da se zna da je to taj pas.
Kada je riječ o ljudima, u slučaju ujeda životinje za koju se sumnja da ima bjesnilo, ljekaru se treba javiti odmah, a on će poduzeti adekvatne mjere te obavijestiti i nadležnu veterinarsku stanicu o pojavi bjesnila. Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona obavijestila je nezaposlene osobe koje se javljaju na biroje u periodu od 45 i 120 dana, da od 15. juna imaju mogućnost redovnog javljanja. Zbog proglašenja stanja prirodne i druge nesreće, a zbog opasnosti od širenja zarazne bolesti uzrokovane koronavirusom, sva redovna javljanja koja je služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona prolongirala prema naredbi kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona od 12. marta počinju da teku u novom roku od 15. juna. Sve osobe koje budu dolazile zbog redovnog javljanja dužne su da poštuju higijensko-epidemiološke mjere zaštite, odnosno nose zaštitnu masku, dezinfikuju ruke na ulazu u šalter salu i održavaju distancu među korisnicima. Dvanaesti juni se tradicionalno obilježava kao dan dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona. Ove godine, za razliku od prethodnih, obilježavanje je bilo skromnije zbog pandemije koronavirusa. Naime, danas je koordinacija Boračkih saveza Tuzlanskog kantona zajedno sa predstavnicima zakonodavne i izvršne vlasti Federacije Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona položila cvijeće na centralnom spomen obilježju Slana banja i ispred zgrade MUP-a Tuzlanskog kantona, prisjećajući se onih koji su u najtežim vremenima stali u odbranu Bosne i Hercegovine. U Tuzlanskom kantonu imamo 488 dobitnika najvećih ratnih priznanja, od toga je 352 dobitnika zlatne policijske i zlatnog ljena. Od 352 zlatna ljena, dakle, 200 je živih dobilo, a 152 posumno. I, nažalost, od ovih 200 živih je 20 već preselilo. Svake godine dosta smo obilježavali ovaj dan na način da smo imali sportske aktivnosti, svečanu akademiju, druženje dobitnika najvećih ratnih priznanja i pravnih sljedbenika. Ove godine zbog pandemije smo to organizovali, juče smo polagali cvijeće na mjestu ukopa tri heroja Slobodačkog rata sa našeg kantona i danas ovdje na spomenoj obilježjima na Slanoj banji i ispred MUP-a, tako da bi s tim zaokružili ovu našu manifestaciju obilježavanja. Svim dobitnicama najvećeg ratnog priznanja čestitam dan dobitnika najvećeg ratnog priznanja Tuzlanskog kantona. Ne postoji ništa materijalno s čime mi se njima mogli odužiti, ali poštovanje prema ovoj kategoriji, uvažavanje da naš narod ima bosanske heroje koji su stali u odbranu države, hiljadugodišnje tradicije suživota na ovim prostorima, koji su branili sve građane Bosne i Hercegovine i koji su bili spremni dati svoj život u toj odbrani, je zaista za nas poseban dan. Ono što možda u ovom trenutku najviše opterećuje boračku populaciju jeste nedostatak radnih mjesta i u tom smislu ministarstvo je već raspisalo nekoliko značajnih javnih poziva. Evo, 4. juna je završen javni poziv za zapošljavanje i samozapošljavanje boračke populacije. Pripremamo, od 15. juna će biti javni poziv za obavljanje pripravničkog staža, a pripremamo program isključivo za zapošljavanje djece iz kategorije porodica šehida i poginulih boraca. A evo i ostalih vijesti iz kantona. Nastavak aktivnosti na sanaciji brane na jezeru Modrac u Lukavcu te planovi rada i aktivnosti javnog preduzeća za vodoprivredu djelatnost Preča bili su razlog za današnju posjetu brani i razgovor premijera Tuzlanskog kantona Danijela Tulumovića i ministra financija Suada Mustajbašića sa direktorom Spreče Dževadom Ujkićem. Kada su u pitanju planovi za budućnost, direktor Mujkić je prezentirao projekt izgradnje dodatne mini hidrocentrale na brani, što bi uz trenutne kapacitete bio dodatni izvor prihoda, kako Spreči, tako i za elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Radi se o projektu ukupne vrijednosti oko 2 miliona konvertibilnih maraka, a koji bi generirao nove godišnje prihode koje bi u vrlo kratkom periodu garantirali povrat te investicije, kazao je direktor Mujkić.
Centar za ekologiju i energiju je u kooperaciji sa Fondacijom Henrik Boll usaglasio aktivnosti projekta Nisko ugljični i inkluzivni razvoj lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini, koji će se realizovati u 2020. godini. Tim povodom jučer je gradonačelnik Gračanice Nusret Helić održao sastanak sa Amirom Kunto, stručnom saradnicom Centra za ekologiju i energiju i ekspertima sa Fakulteta elektrotehnike Univerziteta u Tuzli, Mirzom Kušljugićem i Damirom Kapidžićem. Prijedlog je bio da se i Gračanica uključi u projekat zajedno sa općinama Tešanj, Teslić i Lopare iz razloga što Gračanica ima iskustva od ranije kada je u pitanju energetska efikasnost i velike potencijale. Primarna ciljna grupa su javna komunalna preduzeća, mala i srednja preduzeća te građani. Komisija za provođenje postupaka i odabir kandidata za stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa objavljuje rang listu nezaposlenih osoba visoke stručne spreme i srednje stručne spreme trećeg i četvrtog stepena za stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa. Nezadovoljni kandidati mogu priložiti prigovor Komisiji Gradskog vijeća Živinice za žalbe u drugom stepenu u roku od 8 dana od dana objavljivanja iste. Nakon odluke Komisije za žalbe u drugom stepenu, Komisija za provođenje postupaka i odabir kandidata za stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa objavit će konačnu rang listu kandidata sa rasporedom kandidata u pravne subjekte u kojima će odraditi stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa. Načelnik općine Kalesija je 10. juna 2020. godine raspisao konkurs za dodjelu stipendija redovnim studentima prvog ciklusa studija sa područja općine Kalesija u akademskoj 2019-20. godini. U skladu sa budžetom općine Kalesija za 2020. godinu, konkurs za dodjelu stipendija raspisan je za 44 redovna studenta u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka, koji će se isplaćivati u 10 jednakih mjesečnih rata tokom 2020. godine. Pravo učešća na konkursu imaju studenti koji ispunjavaju sljedeće uslove: da su državljani Bosne i Hercegovine, da imaju prebivalište na području općine Kalesija, da su redovni studenti prvog ciklusa na jednom od univerziteta u našoj zemlji, da su u tekućoj akademskoj godini prvi put upisali određenu godinu studija, da ne primaju kredit ili stipendiju od drugog davaoca. Više informacija o konkursu pronađite na našoj web stranici. Sutra će u 11 sati i 55 minuta ili simbolično 5 do 12 u Tuzli biti održana mirna protestna šetnja. Glavni zahtjev je da lokalni izbori moraju biti održani do 15. novembra da ne bi došlo do mostarizacije Bosne i Hercegovine te osmišljavanje elektronskih izbora do kraja ove godine kako bi mogli biti implementirani 2022. a kako bi se spriječile zloupotrebe. Evidentno je da je veliki broj građana u Bosni i Hercegovini nezadovoljan. Ja želim još jednom da podvučem ono što je Platforma za progres željela ovom mirnom protestnom šetnjom, a to jeste da ujedini građane Bosne i Hercegovine, a ne da kažemo da se mi borimo protiv nekoga, nego smo željeli da se čuje glas naroda, bez obzira kako se zovemo, čemu pripadamo, jednostavno da iskažemo svoje nezadovoljstvo na jedan dostojanstven način. Planirana mirna protestna šetnja neće biti održana u punom kapacitetu radi nepovoljne epidemiološke situacije koja je iz dana u dan lošija. Da imamo pravo da održimo tu protestnu šetnju, nemamo nikakvih zabrana, međutim mi smo odlučili ipak da poštujemo i živote građana i da ne bude nikakve sumnje da mi nešto nismo doprinijeli nečemu što nismo željeli. Da bismo povećali sigurnost i bili dio bezbjedne situacije, mi smo odlučili da umanjimo te proteste. U tom smislu tražimo od svih onih koji su planirali da dođu iz Bosne i Hercegovine, svih gradova, tražimo od njih da ne dođu, da ostanu tamo gdje su. Isto tako planirali smo da zamolimo kritične grupe da ne prisustvuju, ne dolaze na ono što ćemo organizovati, a o detaljima toga ćemo izvijestiti tek u toku dana.
Sve mjere ćemo poštovati od distance i udaljenosti do zaštitnih maski. Znači, platforma za progres, dobrobit građana je prije svega. Dobrobit ove države je prije svega. Biraj srcem, biraj BiH. Novi je projekat radiotelevizije Slon, kroz koji ćemo vam svake sedmice predstavljati turističke potencijale Bosne i Hercegovine, kako biste što lakše donijeli odluku gdje ljetovati ove godine, jer upravo zbog cjelokupne situacije oko pandemije koronavirusa, mnogi će birati najsigurniju opciju, a to je ljetovati što bliže, ljetovati u svojoj domovini. Danas vas vodimo do najsunčanijeg grada u Bosni i Hercegovini, Ljubuškog. Blizina mora, mnogo sunca, bogata gastro ponuda, rijeke, potoci, slapovi, vodopadi, bogato kulturno, historijsko nasljeđe, blizina svetišta Međugorje. Samo su neki od razloga zbog kojih bi se na vašoj turističkoj mapi ove godine trebao naći grad Ljubuški, smješten s lijeve strane obale Trebižat. Rijeke na kojoj se nalaze brojni slapovi, od kojih su najpoznatiji Kravica i Kočuša. A o turističkim potencijalima Ljubuškog govori nam i Nikica Vučić, voditelj poslovne jedinice Kravice i zamjenik direktora javnog preduzeća Parkovi Ljubuški. Među brojnim kulturno-povijesnim prirodnim potencijalima ističu se arheološka nalazišta koja datiraju u različita povijesna razdoblja, a imaju status nacionalnih spomenika. Srednjovjekovna tvrđava Herceg Stjepana Kosača i rimski vojni logor Gračne ili su pod UNESCO-om. Svjetske bašne, nekropola Stećaka Dilić na Bijači, dok se kao prirodne rijetkosti ističu vodopadi Kravica i Kočuša. Za ljubitelje kulturno-historijskog nasljeđa tu je i muzej Franjevačkog samostana na Humcu, koji je najstariji muzej u Bosni i Hercegovini, a koji je iz godine u godinu sve posjećeniji. Dolaskom u Ljubuški iz javnog preduzeća Parkovi Ljubuški posebno preporučuju posjetu vodopadu Kravice. Stvoren je radom sezonosne rijeke Trebižat, pa je kao prirodan fenomen pod zaštitom države kao prirodna rijetkost. Visina vodopada kreće se od 26 do 28 metara s vodenim amfiteatrom ispod slapa promjera 120 metara. Preko sedronosna sloja od nadu do vrha vodopada izrasla je trava, mahovina i lišajevi. Uz vodopad su nikle konopljika, smokve i topole. Pored vodopada Kravice, tu je lokalitet Mala Kravica. Neizostavan biser rijeke Trebižat, do koje vodi uređena staza sa prelijepim krajolikom. To su samo neki od prijedloga javnog preduzeća Parkovi Ljubuški za vašu turističku turu ovog ljeta. Za više informacija možete ih kontaktirati na sljedeće načine. Web stranice su www.jpparkovi-ljubuski.com i još www.kravica.ba. Kontakt mail je parkovi.ljubuski@gmail.com. Facebook i Instagram Kravica crca oaza u kamenu. Telefoni na koje nas možete kontaktirati su 039-844-413 i mobilni 063-771-301. A do naredne destinacije i narednog putovanja ne zaboravite naš moto: biraj srcem, biraj BiH. Poštovani gledatelji, toliko za danas u emisiji Crno i bijelo. Budite odgovorni i pridržavajte se higijensko-epidemioloških mjera koje su izdali nadležni organi. Ugodan vam ostatak dana.